da sam ja svojom sposobnošću gurnuo Eduardu i njegove obitelji 21 milijon eura do sada. Da sam prije nego što sam došao u Dinamo uložio od svoje ušteđevine u njega 1 milijun eura. To je nevjerojatno i vi nećete na silu, vi kažete ne, to je naš junak, neko je prevario Mamića. Ma evo vam kurac svima. Što ste iznervirali sada toliko? Pa ne, zato jer ne mogu vjerovati da ste toliko bezobrazni. Za svoju lipu bi ubili čovjeka, razumiš me, a za imovinu moje djece ja i moje žene... Ja...